otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode. Slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas gledajte. Dom naroda federalnog parlamenta danas o zakonu o demobilisanim borcima. Gradsko vijeće Tuzla usvojilo izmjene odluke o zamjeni nekretnina na lokaciji 15. maj. Počinju radovi na proširenju Trga slobode u Tuzli. Zatraženo pojašnjenje odluke o porezivanju poklona u novcu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Melika Mujanović. Imate problema sa reumatoidnim artritisom, degenerativnim dermatizmom, posttraumatskim stanjima, oboljenjima lokomotornih aparata, hroničnim ginekološkim oboljenjima, kožnim oboljenjima. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Banja Koviljača i Wellness centar Kovilje imaju rješenje za vas. Posjetite naša sumporna kupatila koja predstavljaju spoj tradicije i modernosti, užitka i ljekovitosti. Sumporna kupatila u kojima se izvode terapije u trajanju od 20 minuta podijeljena su na ženska, muška i dječja odjeljenja. Za žene je posebno korisno takozvano vaginalno orošavanje, svjetski trend terapeutske medicine. Posjetite nas na samo 65 km od Tuzli, specijalna bolnica za rehabilitaciju Banja Koviljača. Više informacija na www.banjakoviljaca.rs. Dobar vam dan, ovo je emisija Crno i bijelo. Demobilisani borci i dalje protestuju u Sarajevu, a nakon blokade saobraćajnica proteste su nastavili ispred zgrade federalnog parlamenta. U zgradi parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine održava se vanredna sjednica na čijem dnevnom redu je samo jedna tačka. Prijedlog zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica koji će delegati razmatrati po hitnom postupku. Do zaključenja priloga kolegice Arnele Šiljković koji slijedi ispred zgrade federalnog parlamenta je situacija bila poprilično haotična. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine počeo je zasjedanje na kojem se po hitnom postupku očekuje izjašnjavanje o prijedlogu zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, koji je uz amandmane boraca već odobrio predstavnički dom. Ishod rasprave delegata najviše iščekuju demobilisani borci koji su se u velikom broju i ovoga puta okupili ispred zgrade federalnog parlamenta. Danas su odlučni nego ikad i imaju namjeru istrajati do kraja. Na kocki je sve ili ništa. Ja mislim da će biti usvojeno. Ako koliko ne budu danas amandmani usvojeni, znači mi sutra blokiramo cijelu federaciju, sutra prekstra mi blokiramo federaciju. Više nemamo mi vremena za čekanje. Znači ovom prilikom poručujem vlastima danas ili nikad. Po tom prijedlogu mjesečni novčani dodatak imaće demobilisani borac stari od 65 godina, koji zajedno sa bračnim partnerom nema sredstva za izdržavanje, potom borci stari od 60 godina koji su bili u oružanim snagama najmanje godinu dana, a da su u evidenciji nezaposlenih također najmanje godinu dana. Isti uslovi odnose se i na ženu borca koja je starija od 50 godina, iako je u oružanim snagama bila najmanje godinu dana. Također ovo pravo odnosi se i na demobilisane borce stare od 57 godina, koji su 3 godine bili u borbi, minimalno godinu na birovu, a također nemaju sredstva za izdržavanje sa bračnim partnerom. Ako ne daju ništa, a mi imamo neko pravo, nek mi traže mjesta, ima dva sina, samo nek me zagrnu i da mi dva sina da mi dolaze i da me obilazi. I oni već je katastrofa. Nemam nikakve pomoći, oni nemamo nikakvog prava.
Protesti demobilisanih boraca pred zgradom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, organizovani u isto vrijeme kada je sjednica Doma naroda, rezultirali su blokadom glavne raskrsnice na Skenderiju u Sarajevu. Javna objava registra boraca, borački dodatak te ukidanje finansiranja svih boračkih udruženja, zahtjevi su na čije ispunjenje demobilisani borci koji protestuju u Sarajevu čekaju na ulici više od godinu dana. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije podržao prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini. Predloženim zakonskim rješenjem predviđalo se ukidanje povećanja putarine za 15 feninga po litru goriva plus PDV koje je prihvaćeno u decembru prošle godine. A nakon što je Ministarstvo ekonomije Kosova donijelo odluku o uvođenju zaštitne mjere na uvoz mlijeka i pavlake porijeklom iz Bosne i Hercegovine, te odluku o uvođenju zaštitnih mjera prilikom uvoza voća i povrća iz svih zemalja na teritoriju Kosova, Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine zatražila je hitnu reakciju Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Kosovo je djelomično ukinulo zaštitne mjere na uvoz određenih vrsta voća, povrća i kukuruza nakon pritiska zemalja CEFTA. Povučene su prethodno donijete mjere dodatnih carina za 30%, no mliječni proizvodi iz naše zemlje nisu na tom spisku. Prošle godine mliječna industrija Bosne i Hercegovine počela je da bilježi znatan pomak u izvozu, a tržište Kosova predstavlja jedno od najznačajnijih tržišta za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda, tačnije pavlake iz naše zemlje. Prema podacima kojima raspolaže Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine, ukupan iznos u 2017. godini iznosio je više od 10 miliona konvertibilnih maraka, a u 2018. godini oko 4,7 miliona konvertibilnih maraka, iz čega je jasno vidljivo od kolikog značaja je izvoz za bosansko-hercegovačku mliječnu industriju ovo tržište. Stoga ne čudi što je povećanje carine za 17% burno dočekano u našoj zemlji. Kosovo je djelomično jučer ukinulo trgovinsku barijeru na sezonsko voće, povrće i kukuruz, ali ne i na mliječne proizvode značajne za našu zemlju. Ova odluka Prištine pogodila je i ostale zemlje članice CEFTA, pa su zajedničkim istupom i Bosna i Hercegovina, Srbija, Makedonija i Crna Gora pozvale Kosovo da bez odlaganja ukine carine na preostale proizvode i da se vrati u okvire CEFTA sporazuma. Mi očekujemo da, obzirom da smo samo djelomično zadovoljni, da se ukinu zaštitne mjere i carine i na preostale proizvode, kako za voće i povrće, tako za mlijeko i mliječne proizvode, neke druge barijere kada je u pitanju i Crna Gora i Albanija i neke druge zemlje. Ostavljeno je pravo, ukoliko se to u najskorije vrijeme ne desi, da svaka od strana u okviru CEFTA preduzme mjere za koje bude smatrala da su adekvatne. Iako je Kosovo djelomično ukinulo zaštitne mjere na uvoz iz svih zemalja članica CEFTA, zvaničnici zemalja iz susjedstva, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, zatražili su da se ukinu i druge ranije donijete mjere, dodatne akcize na građevinske blokove i brašno iz Srbije, na mlijeko i mliječne proizvode iz Bosne i Hercegovine, te tehničke prepreke za izvoz piva iz Crne Gore. Mi želimo da CEFTA sporazum u potpunosti funkcioniše, da otklonimo sve barijere carinske, vancarinske koje stoje na putu slobodnoj trgovini, jer mi smo jedni drugima apsolutno najveći trgovinski partneri, ne računajući Evropsku uniju, i slobodni protok ljudi, roba, kapitala jeste nešto što će omogućiti oporavak naših ekonomija, naših privreda i na kraju krajeva što će omogućiti daleko veću trgovinsku razmjenu. Dok se ne ukinu zaštitne mjere za sve zemlje shodno njihovim ekonomskim interesima, svaka od zemalja članica CEFTA poduzet će kontramjere koje smatraju adekvatnim, poručili su državni ministri. Srbijanski ministar Ljaljić istakao je da će to biti samo krajnja mjera, odnosno kontramjera koja se još uvijek izbjegava jer se želi izbjeći pokretanje trgovinskog i carinskog rata koji bi u konačnici svima donio samo štetu. Thank you.
a Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice kao vodeća institucija nadležna za saradnju sa iseljeništvom Bosne i Hercegovine zatražilo je od Poreske uprave Federacije Bosne i Hercegovine pojašnjenja odluke da oporezuje poklone u novcu s obzirom da ministarstvo nije bilo konsultirano u vezi sa donošenjem navedene odluke koja je s pravom izazvala veliko interesovanje ne samo iseljeništva nego i cjelokupne bosansko-hercegovačke javnosti. Do dostavljanja odgovora Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice želi još jednom ukazati na značaj koji bosansko-hercegovačko iseljeništvo ima na ukupan društveno-ekonomski sistem naše zemlje. Podsjećamo da su za novčane doznake iz inozemstva, koje su već niz godina predstavljale stabilan izvor prihoda za Bosnu i Hercegovinu i čine 10 do 15% bruto društvenog proizvoda, najzaslužniji upravo građani porijeklom iz Bosne i Hercegovine, a koji žive van granica domovine. Gradsko vijeće Tuzla usvojilo je odluku o izmjenama i dopunama odluke o zamjeni nekretnina na lokaciji SPO 15. maj Tuzla u cilju omogućavanja završetka radova na ovom objektu. Podsjećanja radi, kupci stanova i poslovnih objekata više od 10 godina čekaju da uđu u posjed svoje imovine, a u svojim mnogobrojnim protestima često su tražili i pomoć lokalne vlasti. Gradsko vijeće Tuzla odluku o zamjeni nekretnina sa gradom Tuzla usvojilo je na prošloj sjednici, a danas je ova odluka izmijenjena na način da je produžen rok u kojem su vlasnici predmetnog zemljišta dužni izbrisati upise iz celiste i omogućiti bržu realizaciju zaključenja ugovora o zamjeni nekretnina. U prošloj sjednici je usvojena odluka, ali smo dali vrlo kratak rok u kojem vlasnici predmetnog zemljišta trebaju izbrisati iz cijele lista zemljišne knjige, predbilježbe, zabilježbe, hipoteke i druge upise na njihovom zemljištu. Udruženje kupaca se obratilo nama sa zahtjevom, evo da uvažimo i njihovu molbu, jer su u razgovoru sa zemljišno-knjižnim uredom Općinskog suda u Tuzli zapravo i saznali da neće se moći tako brzo realizovati brisanja tih hipoteka i predbilježbi i zabilježbi s njihovog zemljišta. A u poslijepodnevnim satima puštena je u funkciju saobraćajnica u ulici Džafer Mahala u Tuzli. Radovi su počeli 16. jula, a krajnji rok završetka je bio 31. juli. Urađena je i postavljena nova horizontalna i vertikalna signalizacija. Tokom izvođenja radova u prethodnih 10 dana u potpunosti je bio obustavljen saobraćaj na ovom dijelu puta. Značajniju rekonstrukciju ova saobraćajnica nije pretrpjela nekoliko godina, no sada će Tuzlaci i svi oni koji prolaze kroz Tuzlu putem skvera dobiti još jednu savremenu saobraćajnicu. Ove sedmice počeli su i radovi na proširenju Trga slobode u Tuzli. Riječ je o trećem nivou koji je projektovan kao otvorena scena sa amfiteatrom, a bit će izgrađen na mjestu gdje se nalazila zgrada stare općine. Nakon završetka radova, ukupna površina Trga slobode sa trenutnih 8.000 kvadratnih metara bit će povećana na 10.500 metara kvadratnih. Za ovu namjenu osigurana su sredstva u iznosu nešto većem od pola miliona konvertibilnih maraka, a predviđeni rok za okončanje radova je 90 dana. Odlazak na ljetovanje u neku egzotičnu zemlju san je mnogih, pa tako je i Tuzlaka. Neki od njih se potrude da ostvare svoje želje, no teško ekonomsko stanje i mali budžet spriječit će mnoge od njih da to sebi priušte. Stoga mnogi od građana za ljetovanje ne isključuju ni jedini izlaz na more u Bosnu i Hercegovinu ili pak Panonska jezera. Iako nas ovoga ljeta vrijeme baš i nije poslužilo, čini se da Bosanci i Hercegovci ipak ne odustaju od ljetovanja i godišnjih odmora. Kako navode iz turističkih agencija, i ove godine kao i prošle i dalje je najpopularnija Turska, ali brojni Tuzlaci se ipak odlučuju za Panonska jezera. Kako navode iz turističkih agencija, Tuzlaci za dobro ljetovanje i ne štede mnogo. Osim Turske, interesantno je da su sve popularnija i egzotična putovanja, za koja treba izdvojiti prilično veliku sumu novca.
Pored Turske mi prodajemo sve ostale destinacije, prodajemo Jadran, svakako Crnogorsko primorje, potom i druge destinacije avionom kao što su Španija, Grčka, zatim Egipat, Tunis koji su itekako ove godine traženi pored Turske svakako. Jadran, koji je nekada bio najpopularniji, polako gubi interes i više nije prvi izbor BH građana. Bez obzira na sve ljepote koje nudi, njegova popularnost polako opada, a sve zbog cijena koje iz godine u godinu sve više rastu. Jadran jeste ove godine, ali prethodnih godina zaista onako sa cijenama, cijene su poprilično porasle, tako da po tim istim cijenama se mogu pronaći super luksuzni hoteli u Turskoj, pa i na drugim destinacijama tipa Egipta ili Tunisa koji nekako su prepoznatljivi po toj all inclusive usluzi. S druge strane, bar među građanima sa kojima smo imali priliku razgovarati, čini se da je ipak najpopularnije ono što je ujedno i najjeftinije, a to je domaće more. Bila sam kod kćerke u Švedskoj, imam namjeru opet ići, ako Bog da, ali najviše na Panonska jezera. I Tuzlaci što više na Panonska jezera. Da se nalaze Panonska jezera u Sarajevu. To bi svaku veće bila reklama za vremensku prognozu. Nigdje. Na Panonsko samo. Pa ne znam, najvjerojatnije u Neum. Ako budem u Neum. Već sam bio na odbor. Gdje ste bio? Istra, Pula, Banjole, Fantazija. Iako je veći broj građana u Bosni i Hercegovini koji žive sa malim platama nego onih imućnih, poznato je kako Bosanci i Hercegovci i u takvim uslovima uspijevaju sebi priuštiti skromne godišnje odmore. A da na more ide ne onaj koji ima, već koji je naučio, potvrđuje i podatak da je sve više ljudi u našoj zemlji spremno 7 dana na plaži otplaćivati na rate i cijelu narednu godinu. I tako sve do sljedećeg ljeta i novog kredita za zasluženi odmor. Ima zaista putnika koji na taj način plaćaju odmor, ali sve u svrhu nekako da taj odmor jednom godišnje provedu i da ne brinu ni o čemu, da se sklone od svega i od te naše tipične svakodnevnice. A ukoliko ovog ljeta ipak nećete ići na more, iskoristite ga da se odmorite kod kuće, jer turističke agencije nude povoljne odmore i tokom jeseni. I bilo bi to sve u današnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.